Mogu li najavljene blokade prevoznika ugroziti lanac snabdijevanja u Republici Srpskoj? Koliki je stvarni domet susreta u Izraelu i Sjedinjenim Američkim Državama? O ovim i brojnim drugim aktuelnim političkim pitanjima danas razgovaramo sa predsjednikom Saveza nezavisnih socijaldemokrata Miloradom Dodikom. Moje ime je Nevena Stanojević, a vi poštovani gledalci dobrodošli na YouTube kanal portala Banja Luka.net. Gospodine Dodik, evo krenut ćemo od ovih svakodnevnih pitanja koja muče građane, ako ste saglasni. Jedno od njih svakako koje može da napravi problem građanima Republike Srpske jesu i najavljene blokade prevoznika. Ukoliko ako se obistine može doći do ozbiljnih komplikacija i do prekida u lancu snabdijevanja proizvodima u Republici Srpskoj. Da, naravno, to su ozbiljne stvari. Ja stojim na strani prevoznika. Mislim da se radi o jednoj podmukloj igri evropskih struktura, Evropske unije, koji žele da naprave probleme ovdašnjim prevoznicima kako bi što veći broj šofera ošao u njihove kompanije, jer oni vape za takvim ljudima. To bi svakako pojačalo, ako uzmemo prevoznike iz Njemačke, to bi pojačalo cijene, transporta i mnogo čega drugoga, učinilo nas manje zaposlenim, a ljude koji su uložili u kupovinu kamiona i prevoznih sredstava dovelo ih do bankrota i mnogo čega drugog. To je ta pokvarena Europa koja samo misli o sebi egoistična, koja nam govori o tome kako bi mi trebali da prihvatimo njihove vrijednosti, a njihove vrijednosti su podvale kao što je ovo. Tako da u tom pogledu sve to dio jedne uporne politike podaništva radi struktura na nivou Bosne i Hercegovine, koja nikada nije htjela da vodi evropske razgovore sa Evropom, Evropskom unijom, naravnopravno jasno. I zato dobija uvijek pakete koji se isporučuju nama ovdje, koji su ponižavajući za ljude, ali i za nas i za čitav naš život. Tako da, ne znam koliko doprinosi ovaj moj stav podršci, ali svakako šoferima i prevoznicima, ali svakako mislim da treba reći da moramo znati kompletnu istinu. Dakle, čista administrativna mjera u kojoj se ne pravi razlika, šarena laža koju nam nude Evropska unija, u kojoj možeš samo da odete kao poslušnici, pogotovo u novim varijantama koje govore jednoj, prvoj, drugoj brzini i mnogo čega drugom, o iskvarenoj briselskoj administraciji koja je isključivo vezana za afirmaciju njihovih interesa, što čak i nije problem, ali onda nemojte nas lagati da želite da mi budemo prilagođeni, da mi moramo da prođemo te sve stvari. Mislim, jedna čista birokratska mjera koja zagorčava život ljudima koji rade, vlasnicima, ali i čitavom društvu, jer čitavo društvo staje. Problem će biti transportovati robe, problem će biti održati rokove, problem je sve. A imate nekoliko birokrata koji tam sjede, koji ne žele da čuju za realne probleme i koji žele da afirmišu, naravno, isključivo te egoistične zahtjeve koji dolaze od privrednih struktura Evropske unije, Njemačke i nekih drugih zemalja, koji vape za šoferima, koliko smo razumjeli, nekoliko desetina hiljada šofera fali samo za evropski transport. Eto, to je nešto što, kako se boriti? Mislim da treba uvesti reciprocitet i treba reći Evropi da ukoliko evropskim strukturama, ukoliko ovo problem ne riješe veoma brzo, da mi odustajemo od evropskog puta i da ne želimo takav podanički odnos. Mislim da to jedino može pomoći. Moje iskustvo u posljednjim godinama govori o tome. Ako niste čvrsti, ako ne želite da kažete stani, ne možete tako samo da se ponašate, neće ništa dobiti samo novo poniženje. A šta ukoliko dođe do tog problema, ukoliko police na marketima budu prazne, ukoliko ne bude goriva na benzinskim pumpama? Mi ćemo sigurno imati problema sa kompanijama koje moraju da isporučuju na evropsko tržište. To je ta priča o evropskom tržištu, kako smo mi zavisni od evropskog tržišta. On sad čini da mi ne budemo zavisni od evropskog tržišta, ali vjerujem da će ljudi ili mi u Republici Srpskoj sjesti sa proizvođačima i transporterima i vidjeti kako ćemo to ponašati. I kako ćemo taj moguće na neki drugi način nešto da rješavamo. Nemam tu ideju, ali sam spreman da saslušam sve ljude iz tog sektora i vladinog sektora. Na zajednički nivo ne treba se oslanjati. Onaj Forte ne može da otići 100 metara kamo da on nešto da uradi. Da napravi 5 skakova, ne može ništa. On je mlitav, totalno izgubljena priča. On da nešto radi. On sam može otići u Brisel da sluša šta mu vi kažu. Pa gledao sam to kako izgleda. On samo ćute, on samo primaju glavom, on nikad nemaju zahtjeve, onda ta politika je nas dovela do ovoga.
u proteklom periodu dosta dešavanja, bar kada ste vi u pitanju. Prvo posjeta Izraelu, potom Sjedinjenim Američkim Državama i u međuvremenu Mađarskoj. Po povratku iz Sjedinjenih Američkih Država prijevremeni izbori ponovljeni i pobjeda kandidata SNSD-a. Dosta zaista dešavanja. Šta je ono na što biste vi stavili akcenat možda sa aspekta dugoročnih posljedica po Republiku Srpsku? Sve je tako usko povezano da jedno bez drugog ne bi ni moglo. Neću da budem ni podaštam bilo šta, ali mnogi bi rekli to je redovno, nije redovno. Ovo je potpuno sve bilo vanredno. Mi živimo u vanrednom stanju već godina. Te nepravedne sankcije koje su uvedene nama, sada znamo, bili su stvar samo volje jednog ili dva čovjeka koji su mimo sistema, korištenjem čak lažnih potpisa, autopen, kako se zove, predsjednika Bajdena uvodili samostalno te sankcije. Imamo tvrdnje ljudi koji su na to vrijeme radili u tim strukturama, da su oni bili primorani da rade zato što su to tražili. Mi već znamo na koji način, s tim ljudima ćemo kasnije da pokušati da i mi njima malo zagorčamo život, kako god budemo mogli. U svakom slučaju, ko što su i on nama to radili. Dakle, bilo je ambiciozno to početi. Mi nismo pošli u tu međunarodnu akciju, opsežnu. Nismo pošli iz nekog neutralnog stava, mi smo pošli iz debelog minusa. Debeli minus je podrazumijevao šikaniranje, ogovaranje, targetiranje Milorada Dodika kao glavnog problema civilizacije i mnogo čega drugoga. Šta su to pokušali da naprave? Da, rezultat je toga i činjenica da smo i ranije držali kontakte sa nekim ljudima. Mislim da je veoma važno pojava i pobjeda Trumpa. Ja želim da napomenem da smo bez oklijevanja podržali Trumpa i u dobijanju njegovog prvog mandata, zbog čega sam ja direktno dobio sankcije od strane demokratske administracije Obame, a kasnije Biden, kada je nakon Trumpa došao, on je počeo i njegovi ljudi, i Murphy, i državni sekretar u to vrijeme su bili direktno eksponirani da sruše Milorada Dodika i Republiku Srpsku. Iz toga svega bilo je važno istrajati. Mi smo ostali u podršci Trumpu i za ove izbore i prije izbora nešto su desili, mi smo bili na njegovoj strani. Lako je biti na strani izabranog predsjednika onda kada on pobjedi. Ali veliki rizik ako to budete na strani onog ko gubi. Ali mi smo išli svjesno, mi nismo mogli da dobijemo ništa od Bidenove administracije osim samo problema. I zato smo nastavili naš kontinuitet podrške Trumpu i ja moram da kažem da je predsjednik Trump uradio sve što je bilo kao okvir potrebno da učini i približi naše politike tomu. Dakle, ne treba reći da smo mi se borili ovdje sa suverenitet. Borili se za to da međunarodni faktor ovdje se ne miješa. Borili se za to da ti neki standardi LGBT populacije nestanu, ne dozvoljavamo školske obrazovne programe itd. Da se skloni Soros i te druge navodno finansijeri, navodno nevladinih organizacija u Republici Srpskoj. I sve to uradio Trump. On je rekao da neće da gradi tuđe države, da se Amerika povlači iz toga. On je rekao da neće da gradi tuđe nacije. Ovo prvo, da neće da gradi tuđe države, mi smo shvatili da neće da gradi Bosnu i Hercegovinu. Kad je rekao da neće da gradi tuđe nacije, onda smo mi shvatili da on odustaje od one priče koje su nam podvaljivali godinama. Ko sad priča o građanskom uređenju? Ko sad priča o jednom čovjeku, jedan glas? Niko ne priča, ali tako? Prije godinu dana niste mogli doživjeti od toga. 2 godine. Mi smo suprotstavili tom konceptu, zato smo išli do kraja i zato su i on nas do kraja sankcionisani, ali nismo smjeli dozvoliti kakva priča o jednom čovjeku, jedan glas u Bosni i Hercegovini. Stvarni pobjednici tog procesa njihovog glupog je političkog Sarajeva i te globalističke elite, jer mi smo pobjednici. Mi smo pobjedili to. U nemogućim okolnostima. Ja ne želim da sad ovdje slavodobitno se ponaša. Ali kad razložno pogledate, šta smo mi bili, čime smo bili izloženi? Jedan čovjek, jedan glas, građansko uređenje. Znači, nestaje Srba, većinu dobijaju muslimani, je tako, jedan čovjek, jedan glas. Oni biraju sve strukture, oni nameću centralističku i unitarnu zemlju. To su i ambicije bilo. S druge strane, slušali ste njihove prvake kad govore Bosanci, kakvi Bosanci govore?
Mi smo Srbi, ovdje nema Bosanski veze sa Srbi. Bosancima. Pa hoće Srpsku pravoslavnu crkvu da pretvore u neku Bosansku pravoslavnu crkvu. Pa sve je to bilo u kontinuitetu nama savršeno jasno. U spregu sa briselskom administracijom pokvareno do dna, a pogotovo je Sreka ovdje koji stoji, jedan obični hoštapler koji je došao ovdje i misli da samo što ima iza sebe Evropsku uniju, da mu je dala i pamet i sve što on treba. Jedan obični hoštapler, Soreka, koji je upropastio samo dalje povjerenje u Evropsku uniju, što se nas tiče ovdje. Kako će i prolaziti oni i ostali. Ako je njemu vladavina prava, to što je Schmidt uradio, i da je to evropska vladavina prava, onda doviđenja, nećemo s tobom da razgovaramo. Znamo kakav si licemjer, kakav si lapina, kakav si hoštapler, ne treba, što ćemo mi gubiti vrijeme sa tim destruktivnim... Pominjali ste i neke sankcije za Schmidta po povratku. To mi ne odlučujemo o tome. Onda smo čuli neke koji o to nešto pričaju. Ali vidit ćemo, ne znam. Ne, mi o tome ne odlučujemo. A o čemu je bilo govora konkretno u Americi? Kakve poruke nosite? Dakle, hoću da kažem, mi smo stvarni pobjednici na tim teškim procesima, kad tu dodati još pitanje imovine koje je nama stalno nametano. I kad smo mi to sve zaustavili, i kad smo rekli, da, ako vi to uradite, istu noć ćete dobiti odluku o našoj nezavisnosti. Mislim da su oni malo stali, jer je ovaj Schmidt, taj isto luzer, formirao neku ekipu za imovinu i formirao propise u kojima oduzima imovinu Republici Srpskoj i prebacuje na nivo BiH. I onda hoće da mi, smo rekli, nećemo da pričamo o tome. A onda su on mislili da treba to dovedu do kraja, skloni Dodika, koji je 10 godina kaže nećete to dobiti. I onda je došlo vrijeme da ga sklone. Pa su onda izmislili ovaj sav proces koji su izmislili, pa su mislili da je to politički gotovo, da sam ja i tako dalje. Eto, ništa se od toga svega nije desilo i mi smo bili u posjetu Izraelu, koji nam je prijateljska zemlja, prijateljska vlast, mi podržavamo Izrael, sve njegove napore, mi podržavamo Izrael protiv Hamasa i protiv bilo kakvih muslimanskih ekstremista koji su na tom prostoru. Mi smo duboko povrijeđeni, pogođeni činjenicom da je Hamas ubijao mlade ljude na muzičkom koncertu, gdje je preko 700-800 tih mladih ljudi koji došli da zabave bilo ubijeno zato što je vjerovalo u slobodu i nije imalo ni oružje, nije imalo ništa. Ubijena su djeca u raznim kibicima. I to je svijet odjednom nešto zaboravio, kaže, ginu ljudi u Gazi. Nego oni koji su bili vlast u Gazi, a to je Hamas, morao je da razmišlja da će biti reakcija na tako jedan zločinački čin. A reakcija je potpuno bila opravdana, govori ko šta hoće. Ja žalim i za sve jednim stradalim palestinskim djetetom. Ja to žalim. Ali o tome ima neku odgovornost, kao što ja imam odgovornost ovdje za Republiku Srpsku i kao što sam u jednom trenutku, mnogi bi na mom mjestu radikalizovali situaciju do mjere čak i destabilizacije. Ja sam rekao da nam je najvažnija stabilizacija. Pa sam se povukao 2 koraka nazad da ne bi bila destabilizacija. Kako ste vi sad postali ekstremiste da pobije 1400 izraelskih građana Jevreja i da mislite da nećete snositi sankcije? To je bilo ludost. To je bilo glupo. I naravno, imali su cilj, razoružajte, samo se neće da razoružaju. Dotle, da su htjeli prvi dan da se razoružaju, Hamas, a znao je da ne može dobiti bitku sa izraelskom vojskom, ne bi imao stradanja. On su birali stradanja, nije birao Netanjahu i Izrael, on su birali stradanja. I to je tako. To što na pojavnom pokušavaju neki u Evropi da naprave Izrael ovako. Izrael je zemlja koja može da služi za primjer na koji način je spremna da da i drugima i drugčijama prava jednako kao građanima Izraela. Međutim, imate jednu patološku situaciju u kome okruženje muslimane žele da vide Izrael kao državu. Tako ne žele i ni ovi naši da vide Republiku Srpsku kao državu. Neće žele da vide kao entitet. I mi tu se dobro razumijemo. Sve što je uradila Izrael kao država nama je opravdano, jer je bilo izazvano i veoma traumatično. Oni koji su to činili morali da vode računa o tome, o snazi Izraela, ne samo vojnoj, nego i voljnoj, da neće odustati od toga što Izrael smatra pravdom. U tome svemu, naravno, bilo je, nažalost, stradanje i djece s druge strane. I to je zaista nešto što ne može čovjek niko da to gleda ravnodušno. Ali izvinite, zašto ste vi napali kibice, zašto ste vi napali muzički koncert i zašto ste ubijali mlade ljude? A je li neko odgovorio na to pitanje? Dakle, mi smo Izraelu
razgovaralo o svim tim temama. Oni savršeno dobro znaju našu situaciju. Na kraju Izrael je zemlja, ja to moram da kažem, koja ima enorman utjecaj u međunarodno-političkim odnosima. I to je nešto što pravi i mnogo čega što ne možemo da govorimo ni vama, ni mnogima drugima, ali i tu je negdje jeste politika. Ja? Bili smo primijećeni, primljeni na najvišem nivou. Prvo od predsjednika Republike, predsjednika parlamenta, predsjednika vlade, ministra inostranih poslova. Razgovarali sa stranim ambasadorima u toj zemlji, razgovarali sa mnogim ljudima iz Kneseta, razgovarali sa firmama koje žele ovdje samo. Jedno je veoma intenzivna posjeta u kojoj niste imali ni prostora za večeru, ručak ili nešto. Stalno smo bili na nekim sastancima. Odatle smo ošli kod našeg prijatelja Orbana, s kojim dijelimo sve te vrijednosti. Orban je jedan od preostalih, racionalnih političara zdravog razuma Evropskoj uniji. Ono što danas gledamo od tih kvazi lidera po evropskim zemljama ne doprinosi evropskoj budućnosti. To ruši evropsku budućnost. Svi ti lideri nisu htjeli da vode politiku zdravog razuma, nego da guraju svoje iluzije uz brdo. Da guraju uz brdo iluzije i kad dođete do nekog nivoa više ne možete da gurate iluzije. Kad se raspadne iluzija, onda će se raspasti Evropska unija. Zato on sada već priznaju da se to nešto dešava. Zato ste vidjeli 6 država koje predlažu da se napravi Evropa sa 2 brzine. Prva je ta od tih 6 država, Njemačka, Francuska, Italija, Španija, Holandija, Poljska. I da oni donose obavezujuće odluke. A ostali drugi krug mora da prihvati te odluke. To je ono što on nama nude. Da mi uđemo tamo i da budemo poslušnici. Ja sam naučio da budemo. Ovo Forto je doprinio i ti drugi sa nivoa Sarajeva. Samo dajte nam, vi nas zagrlite, uzmite što hoćete. Nije to tako. On ništa nisu sačuvali od Bosne i Hercegovine. Sve je to propalo. Zato i propada ova priča. Može li negdje ta iluzija da se poistovijeti i sa Bosnom i Hercegovinom? Pa naravno, iluzija je i to. Ja sam politolog po struci i pratim dugo. Nije za mene politika samo u pojavnom dnevnom smislu. Ono što se pojavljuje i drugi mogu da vidi. Ja to posmatram kao, ne kaže se džabe, političke nauke. Znate, to je nauka koja je jedna od najstarijih i koja je ujedno i najviše osporavana pred nekim egzaktnim procesima. Ali od Aristotela, koji je postavio temelje države i politike, tada se tvrdilo da je biti političar, a pogotovo državnik, jedno od najvećih umijeća koji čovjek može da ima. Znate, možete da budete bilo šta, ne podcjenjujem nikoga, ali kroz turbulentna vremena provući državu i naciju, to je daleko više od egzaktnih znanja. Neću da, nijedno znanje ne da ponižem. Dakle, ja sam gledao to sve. Ja sam vidio kako se razvija ta antisrpska i antirepublika srpska politika. I bio sam akter tih događaja na strani onih koji su stalno bili izloženi pritiscima. Sve je počelo. A malo ko kaže, ven si ništa nema posebno Rubio. Rubio je rekao takve stvari koje mijenjaju globalne okvire. Dakle, 2000. godina pojavile se 2 političke pristupe i 2 političke koncepcije. Jedna je bila sukob civilizacije od Huntingtona, koji je napisao da je neminovno i da dolazi vrijeme sukoba civilizacije. 20 godina nakon, on je potpuno bio u pravu, tako? I bila je druga knjiga, Fukuyame, koji je napisao djelo o kraju istorije, koje je postalo osnova za američku politiku toga vremena. I dolazi Rubio i kaže u Minhenu, politika o kraju istorije bila budalaština. A ovi niko ne primjećuje. Vaši kolege, niko nije primijetio da je on to rekao. A to je kapital, ne mora ništa više reći. Znači, Amerika je raskrstila sa pričom o kraju istorije, veoma suverenistički se ponaša i mi treba da popratimo malo šta se tu dešava, da i mi vidimo kako ćemo postaviti sebe u tom svijetu. Eto, o tom smo pričali u samoj Americi. I bili smo veoma prijatno primjeni. I nastavili kontakt. Ja moram da kažem da je i prekjuče i juče u ovim kancelarijama sjedili sve naši ljudi koji radimo na zajedničkom pitanju. Imamo mnoge ambicije u tom pogledu. I najavili ste i novu posjetu za 2-3 mjeseca. Ja ću ići vjerovatno krajem aprila
a Željka i naša delegacija odlazi već 1. marta, a 1. marta ovdje dolazi jedna značajna delegacija od kojih ćemo ovimo po Sarajevo još sigurno u najmanju ruku će skolačiti oči kad vidi ko je došao. Ali o tom potom. Nakon tog diplomatskog zamaha delegacije Republike Srpske ponovo i sa priča nezavisnost Republike Srpske. Možemo li to dovesti u vezu? Pa to se obično ovi koriste kao svoju platformu kako smo mi ovo pa od do secesionizma. Nije tačno. Mi smo u Dejtonskom sporazumu dobili određeni nivo samostalnosti i nezavisnosti u Dejtonskom sporazumu. I ono što mi tragamo za to. Ukleta srpska politička državnička putanja, narodna, je uvijek zatim da borimo se za ono što smo već imali. Oni su nama oteli mnogo stvari. Mi tražimo da se vrati na slovo Dejtona i da nam se vrati pravo na suvereno odlučivanje u okviru tog međunarodnog sporazuma. Ako to jedno vrijeme kaže da to ne može, onda mi kažemo, mi ne želimo da budemo u zemlji koja se raspada i u kojoj vi ne prihvatate naše pravo. To je sva priča. I on će ponovo, kad vi ovo objavite, reći, evo Dodik ponovo. Ne, nije ovo secesija, on nema pojma. Secesija znači proces nasilnog odvajanja. Od čega se ja odvajam? Evo, teoretski gledam. Nije od čega. Bosna i Hercegovina je ništa. Ona je zajednica dva entiteta su unijela svoju suverenitet i mnogo čega drugog. Drugo, šta vam blataraju po Sarajevu i ostale stvari? Zato je Bosni i Hercegovini po Dejtonskom sporazumu dato samo 3 ministarstva i rečeno da je savjet ministara pomoćni organ predsjedništva. To je rečeno. To što su oni napravili 10 ministarstava. Mi smo jednog trenutka morali da sjedemo i odlučujemo o tome. Hoćemo li izaći iz tog procesa? Šta ja znam, tam neke 2005. godine. 6. kad smo se ponovo vratili na vlast. Hoćemo li izaći iz tog procesa? Ako izađemo, oni će biti još rigorozniji, jer tada bili moćni, snažni, nikoga nisu pitali, mogli su svašta da urade ovi stranci, ali tako? Nametanjem OHR i mnogo čega drugog. I mi smo rekli, ostajemo i patimo se tu i borimo se da to što manje bude. Tako? Pa smo zaustavili te procese. Pa tek ovih godina zadnjih, koliko su glupi, su primijetili da mi smo u tom istrajni. Pa nisu, recimo, 2006. godine udarali na Milorada Dodika, nek se udarali 23. 4. kada. I to na glup način koji meni daje potpunu satisfakciju. Znate, kad uzmete priču o tome, svaka laži koje se iznijela o meni padaju na priče da sam ja ipak odšao samo u sud zato što nisam postao Šmit. Ja sam ponosan na to. Ja sam čovjek koji je pokazao pravi karakter Srbina. Ja sam na tome ponosan. Ja sam ponosan što sam rekao tome kretenu, nećeš proći majstre. Gdje sada? Šta se dešava s njim? Jesi ti pobjedio, šta, uživati u to što Milorad Dodik nije kao formalno predsjednik? Ja ostajem očigledno, a veoma aktivan u policiji. A znate zašto? Zato što ne želim da imaju osjećaj pobjede. Ja ću im sve pobjediti. Pa i djeluje da ste mnogo aktivniji sada u političkom smislu nego dok ste formalno bili. Još ima više volje. Ja ću njima gledati leđa. A Republika Srpska će gledati leđa nekim drugim. Dakle, ne radi se ovdje nikakve secesije. Mi nismo dobili nikakvo priznanje ovim našim nastojanjima koji su, nije pristojno da vidi čovjek koji prvi put sluša. To nije tema uopšte, Dejtonski sporazum. To niko ne priča. On samo tragaju za mjestima gdje su hrišćani ugroženi u svijetu. Mi smo ugroženi. Ugroženi su zato što ste nam uzeli naše prava, je li tako? To nije ugrožavanje. Sve da vama neko uzme neko pravo, lično, koji ima. Jer smo ugroženi zato što nam namećete zemlju koju mi nećemo. Jer to nije ugrožavanje. Jer smo ugroženi što ste nam nametli sud i tužilaštvo i hoćete da obračunavate se s nama ako dignemo 3 prsta ili ako Karadžićeva slika bude iza nas i da idem 3 godine u zatvor. Jer to nije ugrožavanje. Šta onom pričamo o slobodi govora? Gdje je to? Gdje je to nestalo? A vi mislite tim sudom koji ste instalirali da napravite? Pa taj sud će prije razbiti Bosnu i Hercegovinu, nešto ćete vi i napraviti. Kad su onda udarili na Milorada Dodika kao najvažniju i najsnažniju ličnost, evo, bar tako kažu, pa su mislili kad mene učutkaju, evo nisam me učutkan ti kreteni, nego učutkat će njih. I ona Sena, ista ona koja je prihvatila da realizuje muslimanski koncept iz rata na Milorada Dodiku. Sram je bilo, ona ti kao neki sudija i pravnik. Šta, povrijedila je sve.
Ona je sebe ponizila, nije mene. Milorad Dodik će se vratiti snažniji nego što je bio. A gdje će ona, šta će ona? Biti jedan oronuli sudija koji je pristao da, kao za tapšanje po Sarajevu, da sruši svu predstavu o pravu, o politici, o pravu, o pravnoj državi i o svemu ostalom. Na konto toga očekujete li odgovor ili pravo iz Strasbura? To je neka procedura. Vjerujte, ja sam to prepustio advokatima. Vidjet ćemo. Mislim, ja sam odavno prestao da vjerujem u pravičnost ovog svijeta, Evropske unije pogotovo. Oni imaju mnoge političke odluke, nepravne. Oni su, pogledajte što se desilo kada je onaj od Željke Komšića, neki Kovačević nešto aplicirao, pa je onda poslije toga su došli neki drugi zato što je to bilo tako, pa poništili toga, mnogo čega. Dakle, mi smo taj međunarodni okvir, kad uzmete našu dobru pozicioniranost u Srbiji, u Mađarskoj, u Rusiji, u Izraelu, u Americi, ne kažem da mi imamo tamo one koji nas postiču nešto da radimo, ali imamo ljude koji su spremni da čuju naše. Mi smo uspjeli da ljudi razumiju o čemu se radi vezano za sankcije. I sada spoznajemo na koji način je to išlo. Interesantno, dobre veze i sa Rusijom i sa Amerikom sada. To malo ko uspjeva, ali ja mislim recimo da dva čovjeka u današnjeg svijeta ne određuju samo sudbinu svojih država, Rusije i Amerike, nego određuju sudbinu civilizacije, a to su Putin i Trump. I ja volim gledati napredak njihovih dobrih odnosa. To Ukrajina je neki kolateral koji se tu dešava. Amerika ima jasan stav o tome. Rusija je bilo opravdano krenula u tu vojnu operaciju. Predsjednik Putin bio je, ja ga znam, mnogo sam puta bio s njim, veoma je teško donio tu odluku, ali znate, nekad kad dođete do zida kao državnik mora da se izbacite iz ćoška. Čak i on jedno vrijeme pričao kako kad sabijete oprugu, ako slučajno se ona ispruži, ona skoči onda visoko, tako? To je taj trenutak bio, u kome ste vi 15 miliona Rusa šikanirali u Ukrajini, u kome ste bili euforični što se tiče kao navodno Evropske unije i tih procesa, a niste razumjeli da šikanirate 15 miliona Rusa i da Rusija to neće gledati, jer neće da gleda ni jedna zemlja. Znate, kad ovdje, ja se sjećam jednog čovjeka, advokata koji je imao ugovor sa prethodnim vlastima, ne u moje vrijeme, sa prethodnim vlastima u Republike Srpskoj došao američki ambasador da traži da se njegova pozicija osigura i da ne smije da ima problema. On za jednog čovjeka, jedan posao. A da Rusi ne mogu za 15 miliona da intervenišu, molim vas. I on je donio tu teško, ali je donio to. Ona je izazvana. On je imao što drugo. Evropa je euforična, oni misle da su trebalo da dođu do Vladivostoka. Nećete doći do Vladivostoka. I oni su sada, zato su i Putin i Trump za mene ovom vremenu, ne ovom trenutku samo ovom, nego vremenu koji dolazi, civilizacijski vrijedni lideri. Jer će oni uspjeti da civilizaciju malo stabilizuju u ovom procesu multipolarnog svijeta, u kome to priznaje Amerika, Rusija, tu je Kina i vjerujem da će Trump kao pragmatičan državnik uspjeti da i sa Kinom normalizuje trgovinske i druge odnose. I da naprosto, ako priznajete da unipolarni svijet je bila budalaština, kako kaže Rubio na Minhenskoj konferenciji, onda je sasvim logično da priznajete da postoje nekoliko centara u svijetu koji odlučuju subregionalnih ili nekako na drugi način pozicionirani. Tako da sam ja veoma optimističan što se tiče toga. Tu vi iz Brisela prave neka podmetanja. Šta vi možete očekivati da ne marite kos? Mislim, to je kupljeno mjesto. Vjerovatno, kako to ide kod njih, neko je dao neku tamo donaciju za nešto i Marta Kos, čuj Marta Kos, ona da upravlja procesima prijema u Evropsku uniju. Koju Evropsku uniju? A kako ti možeš da držiš nama predavanje ovdje kad je Slovenija koju ti kao predstavljaš razbila bivšu Jugoslaviju i niste za to odgovarali? A vi bi uzeli sve prava koje mislite da imate, a drugima ne date prava, ta ista koju mislite da vi trebate. Ko si ti, Bolan? O čem ti pričaš, ženska glava? Svem ćeš doprinijeti da se raspadne kao i ona Kaja Kalas. Šta imaš iza sebe? U ovim trenucima jedinom epicentri su
Putin i Trump. Nema ovo ostalo, ovo u Evropi nešto pokušavaju da kao šarmiraju, nešto da uradi. Ono u trenutku kad stane rat u Ukrajini, desi se dvije stvari. Nekoliko vlada će odmah nakon toga u par mjeseci pasti u Evropskoj uniji. Jer on sad svoje unutrašnje mijenje nekako homogenizuju na priče, evo Rusa, kakvi Rusa? Rus nemaju nikakve ambicije, šta će im, imaju toliko prostora. I drugo, svi će on potrčati kod Putina i stati u red prije nešto mi. Ja sam to rekao još kad sam bio na diplomatskoj akademiji u Austriji prije 3 godine, kad se nije smio pomenuti Putin. Svi će on prije mene i nas koji smo išli redovno tam stajati i praviti tam gužu da mi možemo da dođemo. Ali ja sam uvjeren da Rusi ne zaboravljaju. Po prvi put neće zaboraviti. Znači, ta Evropa je antiruska. Ne samo antiputinovska, nego antiruska. Ta Evropa ne može da živi ako ne ovlada ruskim sirovinama. A ona to ne može da uradi. Ona je jedino to mogla na bazi normalnih ekonomskih odnosa. Međutim, to njoj nije bilo dovoljno da se nahrani. Nemojte zaboraviti da je Francuska izgubila zemlje Sahela, od kojih je imala godišnji prinos od 400 milijardi dolara, koji je eksploatisala te zemlje. Tamo u afričkom pojasu, centralnom afričkom pojasu. I francuski ministar prije 2-3 godine, kad je to bilo, rekao, ukoliko izgubimo ovih 400 milijardi, ako bi ih, Francuska će bankrotirati. I sad da uzmete brojeve, znate, nama je u Republici Srpskoj veliki novac 100.000 maraka. I za državu i za običnog čovjeka. U Francuskoj je to možda milijarde ili milion velik novac. Ali brojevi kažu, oni 140% zadužuju svoju ekonomiju. A mi imamo 34-5%, ne znam. 30, znam da je javni dug 32 ili 34%, 37% ovaj. Mi imamo deficit 1,8, a oni imaju 6%. Znate li šta je 6% na njihov budžet? Na njihov domaći proizvod, deficit. 6%. To ti je nekoliko stotina milijardi deficita. I vam zaduženja 140, to nema Einsteina koji to može izvući. Nema, zato mora ići u rat. Tako se uvijek dešavalo u istoriji. I zato Macron kaže ide trupe u Ukrajinu, će onda pošalje trupe. Ajde. Neki ljudi zaista žive iluzijama. U takvim geopolitičkim okolnostima, nakon ovog diplomatskog zamaha koji smo pominjali, gdje je sada trenutno, rekli ste da imate volje i energije i dalje da se borite za Republiku Srpsku, gdje sada trenutno vidite, kako vidite položaj Republike Srpske? Dobro, nikad bolje. Nikad bolje. Pokušao da destabilizuje nam institucije, kroz ovu priču o izboru predsjednika, te sve priče, vanrednim izborima, po ponovljenim izborima, pokazao koliko su glupi. Znate, on uzmu i misle da je politika matematika. To jest negdje. I nekada može biti. Ali nije uvijek. I u pravilu nije politika matematika. Zato postoji matematika i zato postoji politika. Jel da? I on se izračunao da 136 mjesta gdje smo mi dobili, eto da mi tamo malo smanjimo njihovu snagu i da prođe naš kandidat. Zamislite. Gdje god pobjeđivao SDS-ov kandidat, sve je u redu, a gdje pokazivao SNSD-ov kandidat u to vrijeme, na to 136 mjesta, ošta galama, lopovi, kriminalci, pokrali vamo tamo države. I, ajde, šta je? Evo, mi smo rekli, ok, idemo i to. I šta se desilo? Dobili smo više glasova. Šta se dešava dalje? On ćute. Čekaj, kad ste pravo bilo onda kad smo dobili manje i pričali da smo lopovi, ili sada kad smo dobili više i ćutite? Kad ste upravo bilo? Jer ste iskontrolisali ove izbore. Bilo je više njihovih ljudi na terenu nego naših ljudi. Ima nekoliko njih koji su spremni da budu racionalni, pa da kažu. Kao organizam, pa naravno da smo organizovali. Pa šta suština jeste organizacija? Ako nisi organizovan kao država, ili kao porodica, ili kao čovjek, šta si? Šta si? Prema tome, jeste tačno imamo organizaciju. Pomešćemo i sad na ovim izborima, mogu da se udružuju s kime god hoće. I ova opozicija i sve, pomešćemo ih. I dobit ćemo dvotrećinsku većinu sa našim koalicijnim partnerima, a ja vjerujem da će SNSD biti na apsolutnoj većini. Kada mogu da se očekuju imena kandidata? SDS je već... Onda će biti saopšteno, da ja sve znam. Ja tačno znam ko će biti kandidat za predsjednika, ko će voditi strukturu drugih, ko će biti član predsjedništva. Mi smo ove izbore završili upravo na prethodnim izborima.
Oni su u haosu. Oni pričaju o nečemu. Oni nemaju kadrove, nemaju ništa. Nemaju ništa. Kao nešto gradonačelnik Banja Luke. Pa šta? Banja Luka povjerovala, okej. Pričamo, nek vjeruju. Grad nikad nije bio prljaviji, nikad nije bio zapušteniji, bio. Ništa. Sve problemi, i grijanje, i transport, i sve problemi u gradu. Djeluje da se priprema za kampanju za predsjednika. Može da se priprema i da bude generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Svi imaju pravo na to. Ali ovo neće niko dobiti izbore osim nas. Mi dobijamo te izbore. Ne zato što mi imamo neki čarobni štapić, nego zato što narod razumije o čem se ovdje radi. I ja sam se potrudio da taj narod to razumije. Njihova osnovna politika je bila Dodik. Jel je to godilo muslimanima i godilo strancima? Šta sad? Što me sad ne dirate? Što ne dirate sad? Šta se, je li neka problem? Da, nisam predsjednik formalno. Ali da li neko vjeruje u nešto drugo? Dobro, imaju pravde. Što je onog bolesnika iz Trebinja? Što s njim? Kao i ne da nikoga vrijeđam. Ljudi moji, ne možete, mora da bude, neko je predsjednik, mora da bude Stasik, mora da bude... Čuj, kao ja profesor, pa što to ima veze? Znate li koliko ima profesor? Znate? Kao ja dobar čovjek, slušaj, najbolji čovjek u mom životu je moja majka, pa ne može biti političar, jel da? Pa ne može biti moja majka, ništa više. Kakve su to kvalifikacije? Jeste čuli jedan stav predsjednika SDS-a o imovini, o ovome ili ono? Jeste čuli kad išta? Ništa niste čuli. Pa šta hoćete, neizvjesno? Kome se dodvoravaš? Dodvoravaš se muslimanima. Pa mi računamo da će muslimani u Republici Srpskoj glasati za srpskog člana predsjedništva za Vukana, recimo. Ali to je tako i bilo i prošli put. Pa smo dobijali, pa tako ćemo i ovaj put dobiti. Šta je tu novo? Ništa nije novo. Nismo mi u nikakvoj dramatici, mi smo u jednom stabilnom stanju. Republika Srpska je financijski stabilna. Ostaće to. Mjere koje smo dogovarali na ovim putovanjima poboljšat će bitno naše stanje i dešavat će se u nekom vremenu koji dolazi. Održat ćemo likvidnost, održat ćemo visok stepen investicija. U ovom trenutku u Republici Srpskoj je preko 3 milijarde maraka govorenih investicija. Od autoputeva, hidroelektrana, termoelektrana, vjetroparkova, sunčanih parkova, do bolnica, domova zdravlja, škola i ostalih putnih i drugih mreža. 3 milijarde ugovoreno posto. 3 milijarde. Mi nećemo imati izvođača koliko imamo otvorenih prostora. Završavamo procese koji nisu nimalo laki. Uvijek kad gledaš sa strane, kod njih je to. To je impozantno. Mi glavni naši ciljevi strateški su ostali isti u ekonomskom smislu. Održati rast domaćeg proizvoda. Mi smo danas na 20 milijardi domaćeg proizvoda. 1 milion ljudi i 100.000 ljudi, od čega je 290.000 u nekom radnom odnosu, od čega, možda ni pola ne radi u realnom sektoru, pravi ekonomiju koja je 20 milijardi na godišnjem nivou. Mi to radimo. Bez inflatornih i drugih procesa. Dakle, u tome naše penzije su preko sada 2 milijarde, sigurno 2 milijarde 200-300 miliona, sad su penzije sa povećanjem koje smo sad imali. Plate u Republici Srpskoj ukupno su oko 6 milijardi. 6 milijardi plate za godinu dana. Treba to neko organizovati. Jel vi imate povjerenje ovo da ovi to znaju? Jel mislite da znaju? Jel mislite da imamo viškove? Nemamo. Stalno smo u nekom manjku, treba nam još. Ali moramo da radimo. Jel imaju strukturu? Jel mi imamo strukturu? Jel bilo turbulencije u SNSD-u u koalicijnim partnerima? Jel neko od koalicijnih partnera napustio blok? Nije. Zato što smo imali ranije dogovorenu politiku i istrajali na njoj. Znali da će neko morati da prođe, kao što sam ja prošao, kao što je bio slučaj sa Viškovićem, Stevandićem, koji su nas ganjali kao zeceve ovdje po Republici Srpskoj, pokušavali da nam nametnu međunarodne potjernice. Zamislite to. Jer za razliku od drugih koji opraštaju, ja ne opraštam. Kad god bude mogo da im nanesem neko zlo, kao neprijateljem, ja ću naprijed. I to nije, ne želim, prvo ne njihovim porodicama kao što su on mojoj, ali njima lično, za koje ja znam, ako budem u prilici nešto da uradim, urađu.
Kada već govorimo o ekonomskim pokazateljima, minimalna plata u Republici Srpskoj kreće se od 950 konvertibilnih maraka do 1300. Kvadrat stana u Banja Luci u prosjeku iznosi 4000 konvertibilnih maraka. Sindikalna potrošačka korpa u decembru u Republici Srpskoj iznosila je 2815. Građani očekuju neke konkretne mjere, bar da se ti troškovi negdje, to jest primanja, prihodi približe. Mi ti u mene odgovorili, ste primijetili da jedan kvadratni metar stana ovdje ima ugrađeno da već nije kupljen. Kako to objašnjavaju ti bajni ekonomisti koji nešto posmatraju sa tim pokazateljima, jel? Mi imamo 402.000 domaćinstava u Republici Srpskoj. Primjetno je da je u zadnje vrijeme značajno otišla cijena imovine, zemljišta, kuće, čak u selima. Mnogi koji ovdje sada dolaze, žive po gradovima, prodaju svoje neke nekretnine negdje i završavaju. To nije dobar proces za ekonomiju. Znate zašto? I to nije teško provjeriti. U Republici Srpskoj 85% su vlasnici stanova i kuće. 85% ljudi, vi i ja, imamo svoj stan, svoju kuću, tako da. Uknjiženi vlasnici, tako. Znate vi koliko stanova i kuća u Americi ima ljudi? 13%. 13%. Ostali žive u zakupima, dugoročnim, ovakvim ili onakvim. I mi bukvalno taj naš dohodak, umjesto da usmjerimo u neku realnu proizvodnju i dignemo standarde, mi to gurnamo u nekretnine. Moj otac, Bogoljub, pokojni, je napravio kuću s Selmačevcima i pravio je na sprat, da bi ja i moj brat ostali u kući. Nažalost, sad u njoj samo živi majka. To je kuća koja ima svoju... Znate li koliko je takvih kuća u Republici Srpskoj? Napravljenih nečim tuđim radom, upornošću, zaduživanjem, kreditima i oni su ostali sada prazni, preseljava se sve u grad. Mi ovdje stavamo. Nije tačno, može da me napadne kogod hoće. Ja ne prihvatam tu minimalističku poziciju u kojoj je kao sve nešto, daljete nekoliko primjera lošega života, što uvijek ima. Ja sam neki dan bio u Americi i gledao ljude kako spavaju na ulici. Na onim rešetkama odakle ide iz ove, kako se zove, podzemne željeznice, ide topli vazduh i on leže tu. Leže tu. Ne smiju do 12 sati, ali ne da policija, poslije 12 se poreda njih 7-8 i spava. Kad se vidi onako ovdje? Prestanite, moramo jednom prestaniti, ne prihvata. Nije tačno. Ovdje ima viška poslova, ovdje mi imamo manjka radnika, ovdje mi moramo da uvedemo strane radnika, a stalno javčemo nema posla, pa čekaj, stani. Šta? Odete u Njemačku, onda prihvatate da idete na građevinu, a ovdje nećete, jel? Tam prihvatate da čistite kanalizaciju, ovdje nećete da čistite ulicu, jel? Radi se o nečem drugom. Nek se povrijedi kogod hoće. Nije tačan ovaj narativ koji je nametan. Ne vama, nek čitavom društvu. Nije tačan. Penzije držimo redovno, isplaćujemo redovno sa povećanjima i nivelacijama koji idu odmah nakon početka godine, kao što je bilo ove godine, i vjerovatno ćemo pokušati još nešto, bar jednokratno uraditi. Plate, prosvjeti, policiji. Pogledajte kako je sada policija. Policija sad ima veće plate nego u regionu. A kako vi mislite, prosječna plata nije toliko. Ona je 1200 maraka u prosjeku. Ovo je minimalna. Rekli ste da ima dijapazon, imate za visoko obrazovanje, za ovo i to je sasvim normalno. Znači, veća nego i u Srbiji i u Federaciji. Osnovna, ta minimum plata. Mi ćemo ovu godinu završiti vjerovatno na neke 2500 maraka prosječna plata. 2500 maraka bit će prosječna plata. Sjećate se prije nekoliko godina, ona Jelena koja je kretala u politiku, stalno napadala kako mi ne možemo da obezbedimo 1000 maraka, a mi sad već imamo 1600-1700 maraka, jel? Nije toliko inflacije. Nije toliko inflacije. Druga stvar, imamo dio sivog tržišta. Ne priznaju ti radnici koji rade kod privatnika. Da jedno dio plate plaća se ovako, a dio na crnu keš, da bi se izbjegle dažbine države, jel tako? To je javna tajna. Javna tajna. Na dvije ruke prste možeš izabrati firme koje plaćaju sve na račune. I onda stalno neko kriv. Ko ja kriv? Nisam kriv ošto. Ja smatram čovjekom koji je učinio stabilno ovu republiku, spasio ovu republiku,
dao je ekonomiju, dao je rast, dao je okvir u kojem ide mirna, stabilna, bezbedna, grad Banja Luka, jedan od najbezbednijih gradova u regionu. Što hoćete od mene više? Imate redovne penzije, imate redovne plate. Što da ja vam radim? Ja volio da to sve na 10.000, ali i tad bi ljudi javkali i vikali malo. Vrati malo više. Ja radim, vjerujte, nema dana da završim posao za 12 ili 15 sati. Da li je rad ovo što mi radimo? Ja mislim da jeste. Jer nema je uloga u tom. Kao što i sada moramo otići na još 10 sastanaka ovog dana. Da dogovaramo kako ćemo, šta ćemo. Mi smo ti koji smo jedna zrela, moćna ekipa, koja u sebi nema poremećaja, koja nema sujeta. Mi nema sujeta. Znate, ja nisam imao nikakav problem unutar među našim ljudima kad smo rekli Ana Trišić je vršilac dužnosti. Ili Siniša Karan je kandidat, je ovo izabran. Samo Minić je predsjednik vlade. Mi ni ljude ne otpuštamo. Radovan Višković je čovjek koji je radio u vladu, vodio vladu, u saradnji s nama. On je doktor saobraćajnih nauka, sasvim pristojan da bude direktor puteva, tako. Mi to ne otkačujemo, mi to ne sahranjujemo kao oni. Oni se ne mogu dogovoriti, glavna tema opozicije kako ujediniti opoziciju. I sad možda da čak i uspiju nešto da se ujedine oko izbora. Poslije izbora, opet raspad. Nema bez kompaktne ekipe ni vođenja države. Valjda će narod, ili ovaj narod koji misli da ima, koji ima neku mržnju, nepodnošljivost ili, evo, u principu dosta, evo. Nije dosta. Ni Milorada Dodika, ni mnogi drugih. Prvi put kad se budem radimo mnogo stvari, ponovo će na neku funkciju vratiti. Moja ideja je Republika što jača i da ostavim iza sebe ekipu momaka i cura srednje generacije koji će voditi ove posle. Kao što vidite, mnogi se već mijenjaju. Uzmite vladu pa vidite koliko je novi ljudi, uzmite parlament koliko je novi ljudi, uzmite opštine pa vidite da od 50 i nešto opština imamo 30 najmanje načelnika i gradonačelnika koji su mlađi od 35 godina. Šta je to nego novi val? Ljude morate naučiti odgovornost. Imate oni koji misle da trebate iz neke škole postati predsjednik. Kakva je to priča? Je to uspjelo? Je li negdje uspjelo? Da i mi uradimo. Ja sam zato ako je negdje uspjelo. Ali nigdje nije uspjelo. Gdje je pokušano, propalo je. Prema tome, ekonomija Republike Srpske je stabilna, uravnotežena, vodimo računa o platama. Ove plate minimalne koje smo podizali nisu adekvatne za stanje u realnom sektoru, ali smo rekli da ćemo to podignuti, pa ćemo mi nešto subvencionirati, ali da održimo i da vršimo pritisak na više i svaki dan da idemo i da rastemo. Prošle godine najavili ste osnivanje Fonda dječje štednje. Je li očekivano negdje da se to uskoro desi? Ostalo je ja mislim da je to dobra priča. I dalje ostajem pri tome. Znam da su u vladi radili na tome, ali sigurno zbog ovih turbulencija koje smo imali, sad moramo na jednom stabilnije vrijeme. Inače, hoću da se pohvalim jednu stvar, jer me drugi ne hvale. Ponosan sam kad vidim kako funkcioniše ovaj dječji fond Duša djece, koji obezbeđuje sredstva za liječenje djece s posebnim bolesti u inostranstvu. I da gotovo nijedno dijete koje je bilo u toj potrebi i roditelji nisu izostali za podrške toga fonda. Ili kad odete prema kliničkom centru u Banja Luci, vidite roditeljsku kuću. Znate, bio je jedan ozbiljan problem. Ozbiljan problem je bilo što dijete iz unutrašnjosti koje ima potrebu za terapijom mjesečnom ili ne znam ja, kako u Banja Luci dolaze roditelji, bude u hotelu, troše se. I sad smo mi napravili roditeljsku kuću. On dođe tu, imaju apartman i mogu da bude sa svojom djecom po čitav dan. Mislim da je to dosta humano. Tako i ovo. Oko toga, to nije bezazlena društvena, ekonomska i financijska i socijalna reforma. To je ozbiljna reforma. Znate, imate mnogo pitanja koje, znate, kad ovako kažete, sad odvajamo 1000 maraka za svako novorođeno dijete. Pa ga uslovljavate, morate ovim ili oni. Pa kad dođe do 18 godina, mora da da garanciju da ostaje 10 godina u Republici Srpskoj, da radi i tako dalje. Ili ako je u inostranstvo, da se školuje, mora da da garancije da će sve, ako ostane u inostranstvu, da će to sve da vrati. Znate,
E sad, kako će vratiti? Da li će roditelj pristati da stavi kuću u hipoteku, jer ne znam, nija stan u hipoteku, jer on nema ništa. Dakle, ti detalji treba da budu izučeni, da vidimo pravne prakse u tom pogledu. Ili da društvo rizikuje pa da kaže, evo, uglavnom dobili ste tu, pa krenite dalje. Ne, ali bilo bi logično da to što se 100.000 nakon 18 godina kroz rast tih para, inflacije, realni rast domaćeg proizvoda i tako dalje, da dobijete ti 100.000 kao 18-godišnjak, ne može država dozvoliti da on uzme i da to proćeda na matursku večer, da? Nego mora da budemo sigurni da će uraditi nešto korisno to. Tako da tragamo za tim. Evo, kao što smo već spomenuli tokom razgovora, djelujete nikad aktivnije u politici. Sad predstoji još mnogo dešavanja, između ostalog i izborna je godina i svašta nešto, najavljene nove posjede. Šta dalje? Kakvi su vam planovi? Kao planovi su da ove izbore dobijemo ove godine, očuvamo stabilnost Republike, koja nije retorička riječ, nego teški rad. Stabilnost je teški rad ispred, uvijek. Da održimo naše međunarodne kontakte koji se pokazuju stabilnim i da nastavimo da dokazujemo da je Bosna propala zemlja kao što jeste i da mi samo jedno nećemo da budemo dio iluzije koju on pravi o tom. Većina planova se poklapa i sa vašim ličnim planovima, ali koji su vaši lični planovi u svemu tome? Da držim do sebe. Možda mi je bilo najpametnije da sam, kada su ovi me osudili za ništa, da sam o sebe napravio žrtvu, ali da? Eto nisam, nastavio sam da radim da bi nekim drugima bio kriv. Moji lični planovi poprilično su na neki način svedeni. Imam 7 unučadi. Brinem se o njima, želim da budu dobri ljudi, da uspiju. Imam sina i kćerku i želim da isto tako uspiju. Ulazim u penzionerske godine, ali ja nisam čovjek za penziju. Imaju li oni nekog afiniteta prema politici? Ima, moja kćerka je veoma aktivna na mrežama i mislim da pokazuje i pronicljivost i logiku i pamet za svake političke procese. I ona bi mogla da bude ozbiljna. Sin je, Igor pokazuje sposobnost u vođenju, menadžmentu. On je organizacioni sekretar. Svi u našoj partiji kažu da je on taj koji je podigao partiju, koju organizaciju pravimo novu. Kako ste vi zadovoljni? Šta mu onako sugerišete? Ja sam zadovoljan. Ja imam oko sebe krug ljudi koji me vole, poštuju, cijene, koji meni znače i to je to. Ne znam šta bi, mislim, nemam nikakvu ambiciju, ni da imam ni novo auto, ni da imam bilo šta. Mislim, nemam ni ambiciju da nešto posebno putujem. Prošao sam mnogo toga. Ali opet nisam miran, ne mogu ja da sad sjedem ovdje i danima i sam provodim dan, kao neka biljka. Mislim da sam u mene ugrađeno mnogo političkog životnog iskustva i da mogu da podržim ove mlade koji dolaze. Dakle, malo prije sam rekao, moj cilj je da u narodnom periodu, stvorim jednu ekipu mlađih ljudi srednjih godina koji će preuzeti vod dalje Republiku Srpsku, a ja ću onda biti zadovoljan. I polako. Šta da radim? Znate, ja sad imam 67 godina. Do sada nisam razmišljao o životu, kao što i vi, mladi ljudi, niko ne razmišlja. Prvo je, ne mogu da vjerujem da je to tako brzo došlo, ali ja od toga 25 godina svaki dan ustajem kao neki predsjednik. I svaki dan mi je pun. Tako da odjednom me prođe godina. I odjednom se ja nađem u 67 godina. Dakle, evo da kažemo da mogu, recimo, kad gledaš genetiku, roditelje, da bi negdje, ako ne bude neki varednik korona i ostalo, da mogu da doguram, jer imam sam dobre nalaze, nemam ni jedan problem, nemam ni jednu bolest, nemam ništa. Mogu da doguram do 85. recimo, eto, to je nešto. To nije, to je tek 18 godina. I sve te godine planirate politici da posvetite? Dok god narod bude htio, ja ću tu biti. Ona pomogli. Ne, moj život se, priznaću, u nekim ranijim godinama, ja sam imao ambiciju da napravim neku jaku firmu, da radimo, da zaposlim ljude, da donosim nešto dobro. I tada kad sam to radio, svi su napadali. Što god ti radiš, što se nešto napada, ne može da budeš uspješan.
Iznenada sam otišao u politiku, bez obzira što je to sada intenzivnih 23-4 godine na funkcijama. I odjednom je sam moj život postala jedna stvar koja se zove Republika Srpska. I ja, kao izabrani, većinski izabrani, nekoliko puta, desetina puta izabrani od naroda, ja imam dužnost da vraćam to narodu. Imam dužnost da bdim na sudbinu tog naroda. Ja tačno znam pokvarene namjere srpskog ovoga političkog Sarajeva, muslimanskog, koji je instaliralo sudove i sada malo su mirni, ali još uvijek misle da su oko mene pretjerali, pa će sada, kad se malo smiri, onda naći nekog sljedećeg i tako degradirati Republiku Srpsku. I mi ne smijemo čekati. Taj sud mora biti uništen. Taj sud mora prestati da radi. I to ne može da ima ingerencije nad Republikom Srpskom ili on politički sud. I ovaj narod mora da zna da se mi moramo protiv toga izboriti. Ja razumijem da pojedince ovdje svi gledaju, dok ne dođu do njega nije važno. Znate, neki su stalno govorili, to je stvar Milorada Dodika. Kao ja sam potpisao ukaz kao Milorad Dodik, nisam, ja sam potpisao ukaz kao predsjednik Republike. I zbog tog sam ošao na sud. Jer sam ostao principijelan, nisam dozvolio da stranac, da se prepadnem strance i da dam pažnju kretenu koji nema nikakva ovlaštenja. Ja nisam to htio. Ja sam dijete Kozare. Moja porodica je partizanska. I ja sam vaspitan na strahu Švaba i Ustaša. Kad su nas djecu proganjali i govorili, bježite, mi bježimo. Kad sam bio manji. Jer su 59. godište. Znači 60. godina, rat je bio tu 15 godina prije toga. Dakle, ja sam ponosan što sam ostao to dijete partizana, čovjek. Ja poštujem ljude, četnički pokret veoma poštujem. Ovi su naši protivnici pokušali da četnički pokret predstave kao nešto što bi bilo al pari ustašama, ne može ni da priđe. Četnici nigde nisu organizovali nijedan logor. I branili su svoje kuće i svoje prostore. Nisu bili mobilna formacija koja je išla i napad kao što su to radili Ustaše. A u okviru Ustaša značajan broj gotovo vojno aktivnog ili oni koji su učestvovali od strane muslimana, bili su na strani Ustaša i domobrana. Nisu bili na strani partizana. Istorijski dokumenta govore da tek onda kada je Crvena armija ušla u Beograd, onda značajan broj muslimana prelazi u partizanski pokret. Sve do 60. godina oni su bili od strane komunističkog režima degradirani jer su bili na strani neprijatelja. Tito kreće u pokret nesvrstanih i tada se rehabilituje njihova pozicija. To je sve stvar koju mora da se zna. I to je takva istina. Ja sam pročitao 1000 knjiga o tom. On sada pravi reviziju. On se sada, kako može biti, ja dijete, unuk partizana, a Bakir Izetbegović sin, Ali Izetbegović koji je bio u onaj Handar diviziji, on je sad antifašista, ja nisam. Kakva je to revizija? Koju vi prodajete gluposti? Neke stvari će se dovesti u red i dovede se u red. Možda sam nekad trebao da, nije me krivo, ali onako iz čisto racionalnog odnosa, možda sam negdje nešto trebao pričuti, ali to nisam. Je li to ono za čim žalite možda u politici? Ne želim. Postoji li nešto za čim žalite? Sve ponovio isto. Samo bi prije pokušao da napravim Republiku Srpsku državu. Volio da sam u tom uspio. Otiću zadovoljan kada budem shvatio da je to izvjesno i da neko ne može zaustaviti. Ne moram ja to raditi. Evo, sa ovim riječima ćemo završiti. Hvala vam, gospodine Dodik, što ste pričali za Banja Luka Net. Hvala vam.